U Srbiji preminulo 38 pacijenata, potvrđena 4133 slučaja zaraze koronavirusom. Na 24. Međunarodnom sajmu inovacije Arhimed u Moskvi čačanske kompanije Natura Eko i Plazmateh ostvarile zapažene rezultate. Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo opštini Priboj 3 projekta, plutajuće barijere, pošumljavanje i smanjenje zagađenja vazduha i zamena individualnih ložišta. U galeriji Risim otvorena izložba Risim scenograf, autorke Katarine Dukanac-Stevlić, a u likovnom salonu Doma kulture izložba akvarela slikara Duška Miloševića. Vreme sutra oblačno i hladno, mestimično sa kišom, na planinama sneg, posle podne razvedravanje. Poštovani gledaoci u Srbiji, dijaspori, dobroveče. Gledate Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Love Plus. Ja sam Bojana Milanović. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-19 izgubilo još 38 pacijenata. Potvrđene su nova 4133 slučaja zaraze koronavirusom od 13.909 testiranih. Na COVID-odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su dva pacijenta. Reč je o ženi i muškarcu iz Lučana. Oboje su imali pozitivan PCR nalaz. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 327 osoba koje su lečene od korone, od kojih je 229 iz Čačka. Od ukupnog broja umrlih, pozitivan COVID nalaz zvanično je potvrđen kod 235 osoba. U COVID paviljonima trenutno su hospitalizovana 153 pacijenta, jedan manje nego dan pre. U protekla 24 sata na bolničko lečenje primljeno je 13 pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a 10 ih je otpušteno na kućno lečenje. U respiratornom centru smešteno je 15 najtežih bolesnika, a dvoje sa izrazito teškom kliničkom slikom priključeno je na mehaničku ventilaciju. U prijemno-triježnoj ambulanti Čačanske bolnice juče su evidentirana 153 pregleda, od čega 78 prvih. Od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 je potvrđen kod 163 lica. Užice 65, Priboj 18, Bajina Bašta 17, Požega 14, Sjenica 12, Prijepolje 11, Arilje 10, Čajetina 6, Kosjerić i Nova Varoš po 5. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 24.674 slučaja infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Na 24. Međunarodnom sajmu inovacije Arhimed u Moskvi čačanske kompanije Natura Eko i Plazmateh ostvarile su zapažene rezultate. Predstavnici kompanije Plazmateh osvojili su 4 zlatne medalje i 6 plaketa, dok je tim firme Natura Eko nosila zlatne medalje i drugih vrednih priznanja. Kompanija Natura Eko je jedina u ovom delu Evrope koja se bavi 3D građevinskom štampom. Prvo mesto u oblasti građevinarstva kao i specijalna nagrada dokazu da tim kvalitetno radi. Naravno će to privući neku pažnju sa dala, kažem, strane investicija, dala ulazak na rusko tržište i tako dalje. Jako bitno je to da je Tambov kao Tambov bitan partner u Rusiji. Sa njima radimo na polju nanomaterijala, a druga stvar jeste uspešno smo završili i soft landing program za Skolkovo. Mladi predstavnici ove firme napominju da će u narednom periodu raditi na projektovanju mašine koje će omogućiti izgradnju građevinskih objekata. To je mašina koja će raditi manje više na istom principu kao i ova, samo što će biti bolje opremljena, moći će većom brzinom da štampa, veće kapacitete i u suštini to je, onako da kažem, završni naš proizvod koji ćemo da napravimo. Osnivač kompanije Plazmateh Branimir Plazinić ističe da su na sajmu u Moskvi predstavili tehnološke inovacije na kojima su radili u proteklih nekoliko godina. Uspeh iskreno više nego što smo i očekivali u onako najboljim prognozama. Od proizvoda koje smo mi predstavili na sajmu su mašine za reciklažu i za ekologiju, kao što su mašine za proizvodnju kocki i za palete, za reciklažu fabrike od indijske konoplje, za proizvodnju troslonih pokrenih ploča, višeslonih materijala, rotacijni parking sistem i još neke mašine koje su, da kažem, trenutno u fazi patentiranja, pa ne smemo mnogo detalja sad iznosimo. Predstavnici kompanije Plazmateh i Natura Eko svoj rad od prošle godine realizuju u okviru prostora naučno-tehnološkog parka.
Uspeh kompanije članice Naučno-tehnološkog parka je za nas pravi rezultat i to u stvari daje smisao postojanja Naučno-tehnološkog parka. Upravo ove dve kompanije koje su prve započele uspehe na nekoj međunarodnoj sceni su dobar put da tako nastave i ostale kompanije. Svojim inovativnim rješenjima na prestižnom međunarodnom sajmu inovacije koji je održan od 24. do 27. marta u Rusiji, kompanije Natura Eco i Plazmatek ukazali su na kvalitet svojih inovacija koji je prepoznat i vrednovan na svjetskom nivou. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović kazao je da je trenutno na evidenciji 534.000 nezaposlenih, a da je od početka godine zabeleženo blago povećanje njihovog broja od 3,9% na međugodišnjem nivou. On je ocenio da to povećanje nije neočekivano s obzirom da mnogi očekuju isplatu podsticaja za nezaposlene koje je država najavila zbog mera podrške privredi koje su prestale da važe. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje kazao je da je trenutno aktualno 13 javnih poziva za podsticaje i subvencije za poslodavce i samozapošljavanje ukupne vrednosti 5,7 milijardi dinara. A u proteklih mjesec dana Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo je Priboju tri projekta. Projekat plutajuće barijere, pošumljavanje i smanjenje zagađenja vazduha i zamjena individualnih ložišta. Za realizaciju projekta Ministarstvo će investirati ukupno 42,6 miliona dinara. Opština Priboj dobila je od Ministarstva za zaštitu životne sredine 36 miliona dinara za realizaciju projekta izgradnja plutajuće rečne pregrade za prikupljanje ambalažnog otpada i ostalih vrsta otpada u Potpećkom jezeru. U opštini Priboj se radilo, a i dalje se radi na očuvanju zaštite životne sredine. U tu svrhu konkuriše se i na raznim projektima, pa su tako samo od Ministarstva za zaštitu životne sredine u ovoj godini prošli tri projekta. Ukupna vrednost projekta je 45 miliona dinara, a sredstva za izgradnju plutajuće barijere od resornog ministarstva dobile su i opštine Prijepolje 19 miliona i Nova Varoš 15. Tako da ćemo imati tri plutajuće barijere uzvodno od Priboja. Taj projekat podrazumijeva i projektovanje i geodetska istraživanja i pristupne puteve, znači ono što bi rekli ključ u ruke da se izvede plutajuća barijera. Drugi projekat za koji su Priboju odobrena sredstva je pošumljavanje gradskih površina Stari Priboj Mramorje, kojim je predviđena sadnja preko 600 višegodišnjih sadnica. Predviđeno tim projektom je da se sadnice u neposrednoj blizini, znači te staze biciklističke, pešačke, zasade. Vrednost projekta je 4,6 miliona dinara, od toga je učešće opštine nešto ispod milion dinara, ostalo je učešće ministarstva. Novac je dobijen i za realizaciju projekta smanjenje zagađenja vazduha u opštini Priboj poreklom iz individualnih izvora u 2021. godini, zamenom individualnih ložišta na čvrsto gorivo, kotlovima na drvni pelet. Nizom anketa koje smo sproveli u proteklih par godina došli smo do zaključka da prosječan stanovnik Priboja troši 2,6 puta više energije. Znači umjesto da troši 10 metara kubnih drva za ogrev, on troši 26 zato što mu je ložište neefikasno. Podnosiocima zahteva za dobijanje sufinansiranja nabavke peći maksimalan iznos je 70.000 dinara, odnosno 60% od ukupne investicije, što će zavisiti od stepena efikasnosti individualnog ložišta. U narednom periodu biće raspisan konkurs, a plan je da se ložišta sufinansirana ovim projektom koriste već u sljedećoj grejnoj sezoni. Za subvencije u poljoprivredi iz gradskog budžeta Užica ove godine opredeljena su sredstva u iznosu od 32 miliona dinara, 5 miliona više nego prošle godine. Na osnovu programa podrške poljoprivrednim proizvođačima koji je usvojilo gradsko veće, javni poziv za dodjelu podsticajnih sredstava poljoprivrednicima sa područja grada Užica biće raspisan 5. aprila. Užice subvencioniše 50% vrednosti predmetne investicije, čiji maksimalni iznos može biti 280.000 dinara. Prema uslovima javnog poziva, jedno domaćinstvo može biti korisnik subvencija po više osnova.
I ove godine ćemo subvencije dodeljivati za poljoprivrednu mehanizaciju, stočarstvo, voćarstvo, mreže za zasenu, protivgradne mreže, laktofrize, muzilice i tako dalje. Najveće interesovanje je u stočarstvu, pre svega prošle godine je bilo za nabavku jagnjadi, ovaca i ovnova, naravno posle toga za govedarstvo. Onda imali smo veliko interesovanje za poljoprivrednu mehanizaciju, pre svega za mehanizaciju koja se koristi u voćarstvu, za međurednu obradu u voćarstvu, za međurednu obradu u malinjacima, kupinjacima i drugom voću. Pravo na subvencije će imati poljoprivredni proizvođači koji su registrovani na području grada Užica i koji imaju aktivan status i pribave potrebnu dokumentaciju. Javni poziv će početi da teče od 5. aprila ove godine i naši poljoprivredni proizvođači će moći da podnesu zahteve u kancelariji broj 28 u gradskoj upravi u našem odseku za poljoprivredu. O ovim i drugim temama iz poljoprivrede opširnije u emisiji Berba koja je na našem programu u nedelju u 9 sati. A od ove godine Akademija strukovnih studija Zapadna Srbija 4. april, Međunarodni dan studenata, obeležava i kao dan studenata svoje škole. Akademija strukovnih studija Zapadna Srbija osnovana je odlukom Vlade Republike Srbije 29. avgusta 2019. godine, spajanjem dve visoke škole strukovnih studija u Užicu i Valjevu sa sedištem u Užicu. Na osnovnim specijalističkim i master studijama iz više naučnih oblasti, Akademija objedinjuje obrazovni i primenjeno-istraživački rad kao deo jedinstvenog procesa visokog obrazovanja. Tradicionalne, humanitarne, kulturno-zabavne, sportske i druge aktivnosti povodom Međunarodnog dana studenata od ove godine i Dana studenata Akademije strukovnih studija Zapadna Srbija izostaće zbog specifičnih pandemijskih okolnosti. Ove godine, zbog cele situacije sa pandemijom, mi ćemo se studentima obratiti preko društvenih mreža. I ovim smo želeli da naredne generacije imaju svoj dan gde će moći da organizuju razne turnire, manifestacije i druženja, gde će imati priliku da se bolje upoznaju, da se više druže i da steknu mnogo lepše uspomene od nas koji smo studirali u vreme pandemije. Iskoristila bih ovu priliku da pozovem sve zainteresovane studente koji žele da se priključe radu naše studentske organizacije Unije studenata Užica, koja je u ovom gradu poznata po brojnim aktivnostima kao i raznim uspešnim humanitarnim akcijama. Na osnovu akreditovanih studijskih programa, studije na Akademiji strukovnih studija Zapadna Srbija realizuju se kroz tri naučna polja – tehničko-tehnoloških, društveno-humanističkih i medicinskih nauka. U prvu godinu upisujemo 9 studijskih programa na osnovnim strukovnim studijama i to na mašinstvu, zatim inženjerstvo zaštite životne sredine, menadžment, računovodstvo i revizija, turizam, zatim informacione tehnologije, zdravstvena nega, unutrašnja arhitektura i građevina. Studenti sa završenim osnovnim prvim nivoom studija stiču 180 ESP bodova. Također smo akreditovali 6 master studijskih programa. Do sada smo upisivali i ove godine upisujemo na bezbednost i zdravlje na radu, zatim poslovna ekonomija i menadžment sa 3 studijska programa i to menadžment, računovodstvo i revizija i turizam. Od ove godine za ovu školsku godinu upisujemo još 2 master studijska programa i to građevina i informacione tehnologije. Sa završenim master studijskim programima studenti stiču 300 ESP bodova. Ovim putem pozivamo sve zainteresovane studente da se prijave za pohađanje pripremne nastave koja će se održavati od 10. maja do 11. juna na našoj akademiji. Na odseku u Užicu Akademija strukovnih studija Zapadna Srbija upisuje godišnje oko 250 studenata na osnovne studije. U galeriji Risim u Čačku otvorena je izložba umetničko-dokumentarnog karaktera pod nazivom Risim scenograf, autorke Katarine Dukanac-Stevlić. Izložba osvetljava do sada neistražen opus rada Bogića Risimovića, a jezgro postavke čine njegova scenografska rešenja iz filmskih ostvarenja reditelja Puriše Đorđevića.
Izložba je podeljena u 8 celina, od kojih 6 osvetljava Risimova scenografska rešenja iz kultnih filmova reditelja Puriše Đorđevića i jednog filma Bate Čengića. 2 celine posvećene su dokumentarnom materijalu. S jedne strane tu je materijal koji je dobijen iz Jugoslovenske kinoteke, dakle za potrebe izložbe iz Jugoslovenske kinoteke, programskog arhiva RTS-a i iz gradske biblioteke Vladislav Petković Dis. I tu su uglavnom članci iz novina koji se tiču dakle, snimanja ili prikazivanja ovih filmova i emisije koje su dobijene sa RTS-a. S druge strane, tu su i portreti umetnika koji su rađeni u toku snimanja filma i govore o jednoj povezanosti između glumaca, scenografa i reditelja. Risimova sestra, gospođa Vera, evocirala je ovom prilikom uspomene na rano detinjstvo kada je njen brat tek otkrivao skrivene prostore svog talenta. Digod imao kakav papir, on je uzeo i žrtljkavo nešto crtao, ostavljao je trag za sobom uvek. Tako da, učiteljica je bila Lazović Mica, koja je mami rekla, znate, on će vam biti neki veliki umetnik. Jer njegove slike su uvek bile odabirane kad su dečije izložbe, školske izložbe, bilo je najviše njegovih slika. Povod za prikazivanje do sada malo poznate strane Risimove umetničke ličnosti bila je i godišnjica njegove smrti, a ukoliko epidemijska situacija dozvoli, bit će priređen i prateći program sa posebnim osvrtom na umetnikova priznanja. Podsjetit ćemo se Risima kao dobitnika Zlatne arene u Puli 71. godine za scenografiju za film Biciklisti. Ako situacija bude dozvolila, priredit ćemo prateće programe koji podrazumijevaju prikazivanje filmova u kojima se nalazi Risimovo scenografsko stvarenje i nekoliko predavanja koja će dati sadržajniji uvid u njegovo stvaralaštvo. Kustos izložbe je muzejski savjetnik Julka Marinković. Ljubitelji umetnosti i filma mogu pogledati postavku do 1. juna i upoznati se sa do sada neistraženom oblasti rada istaknutog umetnika. Najznačajniji srpski slikar s početka 19. veka, Nadežda Petrović, umrla je od tifusa na današnji dan 1915. godine. Povodom obeležavanja godišnjice smrti kolosrpskih sestara koje nosi naziv Nadežda Petrović, organizovala je parastos u Čačanskoj crkvi. Venac ispred spomenika Nadežde Petrović u Čačku položili su pored Bojane Jakšić i predstavnici umetničke galerije koja nosi ime velike slikarke. Savez potomaka ratnika od 1912. do 1920. u Beogradu u Pionirskom parku položio je venac kod spomenika slavne slikarke. Izložba akvarela pod nazivom Akvatura slikara Duška Miloševića otvorena je u likovnom salonu Doma kulture u Čačku. Sastoji se iz 47 radova, a prate i književna dela ovog umetnika koji oslikava istoriju i arhitekturu čačanskog kraja, pre svega manastira, kula i mostova. Osim Čačka, oslikao je i lepote Lovćena, Mostara, Sarajeva i drugih gradova za koje je i emotivno vezan. Izložbom Akvatura Duško Milošević objedinio je dve svoje pasije, arhitekturu i likovnu umetnost. Prikazani su akvareli iz 4 ciklusa, Kule i gradine, Kulić i gradinići, Beogradine i Ovčarsko-kablarski akvareli, sa posebnim osvrtom na arhitektonske lepote. Zajedničko je da je u akvarelu obrađeni su arhitektonski razni elementi. Ono od čega se kuće i prave, kroz istoriju, kroz predele. Ima tu i sa predela Balkana dosta, ima Mostar, ima Trebinje, Sarajevo, Banja Luka i tako dalje. Na izložbi su predstavljene i Miloševićeve knjige, Moj rečnik čačanskih pojmova, Balkanske sitnice, Kule i gradine i Ovčarsko-kablarski akvareli. Posljednja knjiga predstavlja kratku istoriju manastira Ovčarsko-kablarske klisure na srpskom i engleskom jeziku i sadrži obilje interesantnih i do sada malo poznatih podataka. Tragajući, crtajući i tako dalje, puno stvari sam faktografskih saznao o vremenu izgradnje manastira, o tome ko je radio ikonostas, kad je rušen, kad je ponovo zidan. I tu sam saznao veliki udeo Nikolaja Velimirovića, vladike Žičkog, koji je između dva rata bio vladika. Ogromne su njegove zasluge za izgradnju i rekonstrukciju mnogih manastira u Ovčarsko-kablarskom.
Slikar Božidar Plazinić istakao je da je Milošević darovit umetnik vanvremenske emocije koju najčešće moderna umetnost ne poznaje. Podseća nas na graditeljstvo čačanskog kraja iz kog potiče, ali u kojem nije imao priliku da živi. Ipak, iz daljine se jasnije vidi i osjeća. I ono što je jako važno za mene kod tih akvara, što je on u stvari napravio neku istoriju, da kažem, sećanja ili podsjećanja na ono što mi često zaboravljamo, a to je naše graditeljstvo, naše sela, naše manastiri, naše kule. Naše kule koje on slika ne slučajno sa vodom, jer imam utisak da svaka ova kula i svaki ovaj objekat nikao iz Morave, pošto je Duško Milošević veliki obožavalac svog grada u kome nije rođen, ali njegovi da, i on se nekako našoj Moravi vraća sa više emocija nego mi koji ovdje živimo. Ljubitelji arhitekture, bajkovitih pejzaža, začinjenih fantastikom, ali i pisane reči, mogu posjetiti izložbu u Domu kulture do 20. aprila. Muzička škola iz Užica Vojislav Lale Stefanović među prvima je prilagodila svoj rad novonastalim uslovima u COVID-u i samo dva mjeseca od proglašenja pandemije organizovala je prvi online live koncert svojih učenika. Tačno na godinu dana od kada se Srbija potpuno zatvorila na dva mjeseca, Užička muzička škola bila je organizator i učesnik konferencije putem Zoom platforme. Razmjena primjera dobre prakse u nastavi muzičke i likovne kulture u online okruženju. I ove, kao i prethodne godine, prijava kandidata za polaganje prijemnog ispita za upis u prvi razred, kako osnovne, tako i srednje škole, bit će online. Muzička škola iz Užica Vojislav Lale Stefanović deo je redovnog osnovnog i srednjoškolskog sistema obrazovanja sa uspešnim radom već pune 44 godine, trenutno sa oko 450 polaznika osnovne škole u Užicu i izdvojenom odeljenju u Požegi i ukupno 49 učenika u srednjoj školi. Prijavljivanje učenika za upis pa polaganje prijemnog ispita u prvi razred kako osnovne, tako i srednje škole bit će online i ove kao i prošle godine. Prijemni ispiti za osnovnu školu će biti u terminima 15. maj i 5. jun, a prijavljivanje učenika će biti online kao i prošle godine preko sajta naše škole. Naravno, sve informacije zainteresovani roditelji i učenici mogu dobiti i kako u školi, tako i na našem sajtu. Dok srednjoškolci ove godine imaju prijemni ispit koji je nešto ranije nego do sada, on će biti održan u periodu od 7. do 9. maja, a prijavljivanje je od 12. do 15. aprila na portalu Moja srednja škola. Među prvima u Srbiji škola je prilagodila svoj nastavni plan novonastalim uslovima u COVID-u, pa uprkos radu u uslovima pandemije, stigle su u prethodnoj godini i brojne nagrade za učenike ove škole. I iskreno mislila sam da će biti nezgodno motivisati ih, zato što nisu imali ni javne nastupe, ni neku mogućnost preslušavanja međusobnog. Onako prilično su bili odvojeni jedni od drugih i kod kuće su radili preko videopoziva, preko Google učionice, to je sve bilo novo za nas. Međutim, oni su se jako dobro snašli, ja sam stvarno iznenađena koliko su oni bili motivisani, koliko su napredovali, prilično dobro su se trudili s obzirom na uslove u kojima su radili. Ove godine se održalo jedno takmičenje, festival gudača u Šapcu, gdje je 7 učenika iz naše škole, iz niže i srednje muzičke škole, nastupilo i od tih 7 učenika 6 prvih nagrada u različitim kategorijama i jedna druga. Iako u online okruženju, u novoj školskoj godini u muzičkoj školi u Užicu, prvi put krenule su sa radom jazz pop i etno sekcija. Mogu reći da je pravo osveženje u celokupnoj ovoj situaciji, tako da u septembru smo ove školske godine osnovali etno sekciju, tako da smo podelili ankete, veliki broj, skoro 50% učenika srednje škole je pristalo, tako da smo započeli probe. Prvo je bilo jednom sedmično, onda na njihovu inicijativu i dva puta sedmično smo radili, tako da nastupili smo i na koncertima u našoj školi i nadamo se i daljem nekom radu još bolje. Tačno na godinu dana od kada se Srbija potpuno zatvorila na dva mjeseca, škola Vojislav Lale Stefanović iz Užica bila je organizator i učesnik konferencije organizovane putem Zoom platforme, razmjena primjera dobre prakse u nastavi muzičke i likovne kulture u online okruženju. Gledate Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Thank you.
Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB, 032 538 2424. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Rukometašice Srbije dobile su novog selektora. U pitanju je doskorašnji selektor Slovenije Uroš Bregar. On je dobio poverenje Upravnog odbora Rukometnog saveza Srbije da u narednom periodu radi sa najboljim srpskim rukometašicama. Bio sam počastvovan pozivom Rukometnog saveza Srbije. Posle toliko godina bila je teška odluka o okončanju mandata u selekciji Slovenije. Slovenačka reprezentacija dugo nije bila na velikoj sceni, a posljednje evropsko prvenstvo odigrala je 2010. godine. Na svetskom prvenstvu se nije pojavila 12 godina. Mečevi sa Slovačkom u baražu za svetsko prvenstvo 2021. godine igraju se u Šalji 17.4. i u Beogradu 21.4. A košarkaši borca poraženi su u Čačku od Zadra 65 prema 61 u utakmici 24. kola ABA lige. Čačani su pretrpeli 17. poraz u sezoni i pored 7 bodova nalaze se pred odlaskom u baraž za ispadanje. Bez obzira što trenutno zauzima 8. poziciju, pošto FMP ima pobedu više, ali i 2 meča manje kao najslabije rangirani srpski tim. Najefikasniji u ekipi borca su Nemanja Todorović i Dušan Miletić sa po 13 poena. U Srbiji će sutra biti oblačno i hladno vreme, mestimično sa kišom, a na planinama sa snegom. Najniža temperatura od 1 do 6 stepeni Celzijusa, najviše od 4 na jugu do 11 na severu zemlje. Vetar slab i umeren severozapadni, posle podne postepeno razvedravanje u severnim, a uveče i tokom noći i u ostalim predelima. U nedelju još hladnije sa kišom, a na planinama iznad 800 metara nadmorske visine sa snegom. Vetar slab do umeren severni i severozapadni, pritisak malo iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od 3 do 5, maksimalna od 5 do 8 stepeni. Na Zlatiboru i Tari oko nule sa snegom.
U ponedeljak hladno uz razvedravanje na severu, a tokom dana i u ostalim krajevima. Dnevna temperatura u manjem porastu u odnosu na nedelju. U utorak toplije sa sunčanim periodima uz naoblačenje popodne koje donosi kišu krajem dana. U sredu hladnije sa kišom, a na planinama sa snegom. U četvrtak na severu Srbije razvedravanje, a na jugu promenljivo oblačno uz prestanak padavina. U petak toplije i suvo. Najvažnije vesti u glasniku gledamo još jednom. U Srbiji preminulo 38 pacijenata, potvrđena 4133 slučaja zaraze koronavirusom. Na 24. Međunarodnom sajmu inovacija Arhimed u Moskvi čačanske kompanije Natura Eko i Plazmateh ostvarile zapažene rezultate. Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo opštini Priboj 3 projekta, plutajuće barijere, pošumljavanje i smanjenje zagađenja vazduha i zamena individualnih ložišta. U galeriji Risim otvorena izložba Risim scenograf, autorke Katarine Dukanac-Teblić, a u likovnom salonu Doma kulture izložba akvarela slikara Duška Miloševića. Vreme sutra oblačno i hladno, mestimično sa kišom, na planinama sneg, posle podne razvedravanje. Toliko u večerašnjem glasniku. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs i portala infopres.rs. Prijatno večer.